Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković i ambasador Sjedinjenih Američkih Država Christopher Hill obišli su učesnike 16. regionalnog košarkaškog kampa koji se tradicionalno održava na Letenki na Fruškoj Gori, a koji je ove godine okupio više od 100 mladih iz regiona. Prigodnom donacijom u vidu zaštitne vatrootporne obuće opština Ruma je na simboličan način najavila intenzivniju saradnju sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom Nikinci i snažniju podršku udruženju koje ima kontinuiranu aktivnost već 121 godinu. U saradnji sa Narodnim muzejom 20. i 21. avgusta sa početkom od 20 časova u Lapidarijumu Zavičajnog muzeja Ruma biće održane večeri arheološkog filma izbor sa 24. međunarodne smotre arheološkog filma. Večeras je na repertuaru film Arheologija 140 godina Srpskog arheološkog društva i Rudnik Kneza Lazara. Druge večeri, dakle sutra uveče, biće prikazani filmovi Gospođa iz Pločnika i Jatenika Grob za Kneza. U okviru manifestacije Kulturno leto u Rumi u četvrtak će na Gradskom trgu nastupiti Baja Malik Ninja, dok će u petak na Bini zapevati Jelena Karleuša. Zbog pomenutih koncerata, čiji je početak zakazan za 21 sat, u četvrtak i petak će doći do izmene režima saobraćaja u strogom centru Rume. Oba dana u vremenu od 19 časova do ponoći za saobraćaj će biti zatvorene sledeće ulice: glavna u delu od ulice Vladimira Nazora do parka Heroja sa Košara i Paštrika, ulica Veljka Dugoševića u delu od ulice 27. oktobra do Orlovićeve ulice, železnička u delu od JNA do glavne Orlovićeva u delu ulice 15. maja do glavne ulice. U petak 23. avgusta na teritoriji opštine Stara Pazova biće sproveden tretman suzbijanja larvi komaraca sa zemlje. Tretman će se izvoditi u ranim jutarnjim satima sa početkom u 8 časova, a obuhvatit će lokalitete Stara Pazova, Stari Banovci, Belegiš i Golubinci. Tretman će biti obavljen preparatom koji nije opasan za pčele. Jedinica vojne pošte 2342/8 Nikinci obaveštava građane da će se izvođenje artiljerijskog opitnog gađanja obaviti i sutra na poligonu u Nikincima u vremenu od 8 do 19 časova.